Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić ocenio je da Srbiji nije potrebno da bude domaćin Europrida, najveće ovogodišnje LGBT manifestacije u Evropi, već da je to projekat predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji u zapadnom javnom mnjenju hoće da se predstavi kao najveći demokrata na Balkanu. Jeremić je ocenio da organizacijom tog LGBT skupa u Beogradu najavljenog za septembar, Vučić želi lažno da prikaže da je stanje ljudskih prava i sloboda u Srbiji mnogo bolje nego što zapravo jeste. Kako komentariše najavu održavanja Europrida u Beogradu, pitali smo Ljubomira Stefanovića, novinara portala Slavija Info. To jeste želja Aleksandra Vučića, znamo i zbog čega. Nije on džabe dobio takav nadima kakav je dobio, a imamo i nekoliko svedočenja od Đorđevi Šekrune, od njegovog Vučićevog drugara iz vojske i slično, da on ima malo i te neke simpatije. Po meni je to sramota. To šta on radi, kako je on doveo prvo Anu Brnabić, kako je legalizovao dete u onom nastupu na Pinku, pa sve nadalje, za mene je to sramota. Ovo je vrhunac bezobrazluka, da i ovo do sad što je radio, a kamoli tek ovo sada sa tim Euro Pride, gdje treba dođu ti ljudi iz cele Europe, sveta, odakle i sve već ti aktivisti da šetaju ulicama Beograda. Mislim da to nije početak, da će to biti sve gore i gore, da se oni neće zaustaviti samo na tome što su prošetali tih 7 dana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je 27. avgusta da se parada ponosa zakazana za septembar u Beogradu otkazuje ili odlaže, navodeći da se time ugrožavaju prava manjine, ali da je država pritisnuta sa svih strana. Vučić je rekao i da je stav države da za njeno održavanje ne postoje bezbednosni uslovi. Uprkos tome, organizatori Europrida su najavili da ne odustaju od manifestacije.